ulice u Požarevcu su prohodne za saobraćaj, izjavio je Željko Luković, odgovorni izvođač radova zimske službe preduzeća za puteve Požarevac. Takođe, svi putni pravci na području Braničevskog okruga su prohodni, ali se saobraćaj odvija usporeno. Preduzeće za puteve Požarevac kontinuirano radi na čišćenju puteva. Za održavanje ulica 1., 2. i 3. prioriteta u gradu trenutno je angažovano 2 kamiona i 1 traktor. Takođe, jedan kamion usmeren je na čišćenje ulica u naseljima i na lokalnim putevima, rekao je Luković i dodao da mehanizacija uporedo radi na posipanju soli i na uklanjanju ostatka snega sa ulica. Po njegovim rečima, traktor sa posipačem i plugom angažovan je za visinske zone u Požarevcu. Luković ističe da preduzeće za puteve raspolaže sa dovoljnim brojem mehanizacije i ljudstva. Ekipe putara su 24 sata angažovane na terenu, kako na državnim putevima, tako i na ulicama grada Požarevca. Što se tiče državnih puteva na teritoriji Braničevskog okruga, za Požarevac, Veliko Gradište, Kučevo i Petrovac na Mlavi angažovano je ukupno 11 kamiona i 4 utovarna sredstva. Načelnik saobraćajne policije Požarevca Darko Jeremić izjavio je da su na teritoriji Braničevskog okruga svi putni pravci prohodni za saobraćaj. Apeluje se na vozače na dodatan oprez u vožnji. Zimska služba opštine Žagubica radi punim kapacitetom kako bi svi putni pravci bili otvoreni za saobraćaj. Snežne padovine nisu iznenadile putare, te se saobraćaj za sada, po rečima direktora Direkcije za izgradnju i razvoj, obavlja nesmetano na celoj teritoriji opštine. Prema informacijama koje mi posedujemo, svi putni pravci na teritoriji opštine su prohodni. Ekipe javno-komunalnog preduzeća su na terenu od juče i apelujem na sve građane da ne parkiraju automobile na mestima gde bi ometale nadležne službe u čišćenju snega, pridržavaju se saobraćajnih propisa i koriste zimsku opremu. Vozači su također u obavezi da vožnju prilagode uslovima na putu, što je i najvažnije kako bi se izbegle nezgode, navodi direktor direkcije Milan Simić i precizira. Ekipe javnog komunalnog preduzeća nastavljaju sa održavanjem puteva i ulica na teritoriji opštine Žagubica po prioritetima sve dok za to bude bilo potrebe. Prema odluci o komunalnim delatnostima, građani su u obavezi da očiste sneg ispred dvorišta, poslovnog prostora i lokala, a ukoliko za isto bude potrebna mehanizacija, raspoloživi su brojevi telefona 063 10 39 775 i 062 80 98 367.